svima, dame i gospodo, predstavljam Češku besedu preko Pakra. Jedna od najstarijih udruga u pakračko-lipičkom kraju, koja je osnovana 13. veljače 1907. godine. Ove godine smo proslavili 105 godina, a ujedno 250 godina doseljenja Čeha u ove krajeve. Česi su imali potrebu 1900. godine, nakon stotine i nešto godina, da osnuju udrugu, zbog upravo očuvanja tradicije, kulture, pjesme i plesa. Izvolite, uživajte u najmlađima, na njima svijet ostaje. Prvi pjesak za veliki pjesak. Thank you.
i češke besede pod koreografijom gospođe Jadranke Antunović. Veliki pljesak za nove zvijezde u Pakracu ili Pinku, posebno u Preko Pakri. Je to.
Yes.